oni koji vole sneg moći će da uživaju u njemu jer su moguće nove padavine. Jutarnja temperatura iznosila je danas minus 1, dok nas u četvrtak očekuje još hladnije vreme sa temperaturama od minus 5 do 1. Zbog velikih padavina prethodnih dana došlo je do povećanja vodostaja reke Južne Morave. Gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković, proglasio je juče vanrednu situaciju na delu teritorije grada Vranja i gradske opštine Vranjska Banja. Voda je oštetila i nekoliko mostova kao i puteve u Vladičinom Hanu, tako da je tamo i dalje na snazi vanredna situacija proglašena u ponedeljak. Da se vratimo na vreme. U Pčinjskom okrugu sutra hladno i oblačno sa mogućim snegom. Duvaće slab i umeren severozapadni vetar. Temperatura će se kretati od 5 stepeni ispod nule do 3 stepena. U Vranju, u Vranjskoj Banji i Bujanovcu temperatura će ići do 1 stepen, nešto malo niže bit će u Preševu, u Vladičinom Hanu, Surdulici i Bosilegradu minus 1, a najhladnije bit će u Trgovištu minus 2. Zima i sneg ne posustaju ni u celoj državi. U Srbiji u četvrtak pretežno oblačno sa mestimičnim snegom. Očekuje se slab i umeren severozapadni vetar, dok će se najniža temperatura kretati od minus 5 do minus 1, a najviša od 0 do 3 stepena. U glavnom gradu sutra veoma hladno. Temperatura će se kretati do 0 stepeni, dok će u Kragujevcu biti minus 3. U Novom Sadu minus 1, a u plusu će biti u Nišu 1 stepen. Ako osetite glavobolju, pospanost ili vam je raspoloženje promenljivo, to su moguće meteoropatske reakcije, dok izražene tegobe mogu imati astmatičari zbog uticaja biometeoroloških prilika. Oprez se savetuje i vozačima zbog pojave magle na nekim deonicama, a moguće su i poledice. Putevi Srbije upozoravaju građane da prilagode brzinu uslovima na putu. Želimo vam srećnu Srpsku Novu godinu. Dočekajte je večeras u miru, zdravlju i veselju. Hvala na ukazanom poverenju. Do sledećeg viđenja.